čvrste zube pokušati se vratiti u igru. Isaković, Vehab već tu spreman da uđe u igru, ali možda umjesto nekog drugog. Izveden ovaj slobodan udarac, prilika i lopta je u mreži. 2-1 za željezničar, Krpić je u krutnom planu. Završila je lopta nekako u mreži. 70. minut, eto, Isaković se nije stigao ni vratiti na svoje mjesto. Vidimo još jednom, Krpić glavom, da, lopta je već bila u golu. Stevanović, Sadiković, Bojo, Ali Spahić, ubacuje se Pavić, evo mu lopte, odlična lopta za Pavića, u sredini su i Krpić, i evo gola, ekspresno povratka gostiju. Krpić, 8. put ove sezone. Ili će Fejzić još jednom sačuvati svoj gol? Krpić ili Fejzić? Krpić. Drugi pogodak Krpića danas, ukupno 9. ove sezone, 2-2 je. Da prema Zecu, opet je Lazić kraj njega. Zec za Sadikovića, nije imao prostora za šut, ali u Veselinović, evo šanse, Krpić, pogađa! 1-1, minuta je 7, vratio se željezničar. Prije bila vrlo učinkovita, evo jedne duge lopte, traži se Krpić, Šabanović, Mustafić. Nije bilo sada faula, Zec ubacuje, Krpić šutira, pogađa Sulejman Krpić! 2-1 za željezničar, preokret domaćeg tima koji... Zajmović nije igrao mnogo na početku ove sezone. Svega 67 minuta premijer ligaškog nogometa do večeras. Ramović, evo lopta u sredinu, velika prilika, 1-1! 1-1 Sulejman Krpić, 5. pogodkom sezone donosi i pora. Ali Spahić. Asim Zeca, još jedan dobar napad željezničara, evo nove prilike za goste, ima li gola, ima. Vodi željezničar 1-0, krasna akcija i Željo je kapitalizirao svoju bolju igrovim ulogom. Perišić, neće biti prekršaj. Ide sada Ervin Zec na drugoj strani, željezničar je došao sa 4 igrača, tu Zec i dalje, Zec i velika prilika, 2-0. 2-0, Krpić još jednom, Ervin Zec, asistencija, Krpić pogodak. Lopta do Zeca, Bojo. Da će pokušati Asim Zec. Dobar centar šut, Krpić, pa onda Ali Spahić, gužva, prilika i gol do željezničara. Sulejman Krpić, lopta je završila ipak u mreži. Velika radost sada i... Prilike 2-0, Krpić potpuno sam, željezničar sada potvrđuje vjerovatno pobjedu Doboju kod Kapne. 78. minut. Odličan skok Krpića. Prilike sa penaltika je šutirao. Maločas je vrlo lijepo probio Kojić kroz sredinu sa štoperske pozicije. Evo sada Krpić na drugoj strani, pobjegao i pažnje odbrane. Sulejman Krpić mora šutirati i pogađa Krpić. 22. minut, 0-1. Sulejman Krpić.
Evo još jednom, ne vidi se ovdje kako je pobjegao Krpić, šutirao i suprotni ugao i pogodio. Osmanković. Pogledajte gdje se vratio Crnov da pomogne svojoj obrani. Jasvića sada. Jasvić, ovo može biti opasno. Dacić, Osmanković, prilika je 1-1. Evo izjednačenja. Ko drugi do Sulejman Krpić. Evo. Loptu na bijelu tačku namjestio je Sulejman Krpić, najbolji strelac Željezničara. Momak koji je svoje vremeno igrao za Sarajevo, Krpić šutira i matira Kovačevića. 1-1, ekspresno izjednačenje na stadionu Asim Ferkatović Hase. Ko bi rekao nakon onog uvoda, je ovo otišao Krpić da podijeli radost sa navijačima Željezničara na južnoj tribini. Iako je, kažem, igrao za Sarajevo 2012. godine od januara, pa sve tamo do januara 2013. Šta je od ove akcije Zrinskog, Šabanađović, Čurjurić, vrlo lijepo, još jednom Čurjurić, imao je sreće, sada mu se vratila lopta, Čurjurić, dobar pas, Krpić u šansi, Krpić pogađa za Željezničar. Kakva asistencija Ivana Čurjurića na drugu stranu. Bio je strelac prvog gola za Željezničar u prošlom kolu protiv ekipe Tuzla City, kada je zaista na jedan lijep način pogodio. Evo sada dobre lopte za Zeca, ovaj šalje ka Krpiću, pogađa Sulejman Krpić. Odlična akcija Željezničara, 7. minut. Skočio Krpić, lopta je stigla do Čurjurića, dolazi Pavić iz pozadine, Pavić ubacuje, evo udarca Krpića i kakav pogodak, majstorski zaista, Krpić nastavlja svoju golgetersku seriju. Nađović, sada ima prostora za Željezničar po ovoj desnoj strani, Stevanović,
preako dodavanje prema Zecu. Ponovo Stevanovića koji ubacuje i onda Krpić pogađa opet glavom. Sulejman Krpić, sjajne kretnje u ovim situacijama ima. Blagović promijeniti stranu, da. Zec. Odlično se ubacuje Stevanović još jednom. Stevanović u sredinu, velika je prilika, šta će biti gol? 1-0 vodi Železničar. 36. minut. Golem dio posla odradili su Zec i Stevanović tom kombinacijom na desnoj strani. Naravno, erupcija oduševljenja popularnih manijaka. Vidimo na kraju kome će biti pripisan ovaj pogodak. Ovo je ključni detalj, fantastična lopta Zeca za Stevanovića, ovaj je ubacio u sredinu, Veselinović je Krpić u prilici da postigne pogodak. Krpić, 2-0. Rola vodi Željezničar na Grbavici. 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Peti već pogodak sezone za Sulejmana Krpića, drugi u Premier Ligi. Rekao sam da će to biti zaista veliko pojačanje za Plave. Evo još jednom, pogodio je stranu tamo. Se zagradio Veselinović, sačuvao loptu. Veselinović, Krpić, Ćurjorić. Evo dodavanje za Krpića, Krpić u šansi, gol! Izuzetna snalažljivost Sulejmana Krpića. U 90. minutu Željezničar postiže gol, smanjuje na 1-2. Gol nade. Prerano su se definitivno opustili igrači Apolona. Gol za Željezničar! Strelac gola! Upravo ponovo u Anortozisu. A onda kasnije vodi u 19. reprezentaciju Srbije i Crne Gore. Radi u mlađim kategorijama Partizana i to sjajno radio. Da isvatimo ovaj korner. 2-1, ponovo je zaplivao Gondan Kotenko u prazno. Šesti korner je bio za Željezničar, a gol postiže. Pa tamo Barkov, čini mi se, ali nema faula. I evo prilike za novu dobru kontru, sjajna lopta u prostor. Velika prilika, Krpić zaobišao oko Tenka, 3-1. Fantastičan pas u prostor je podvalio rezervista Mladen Veselinović, dosta dobrog je unijek.